Ukrajina doživljava ozbiljan problem sa raketama za sisteme protivvazdušne odbrane, piše nemački časopis Focus. Sistem protivvazdušne odbrane takođe je ozbiljna slaba tačka, jer svi sistemi imaju zajedničku osobinu. Rakete potrebne za njih su izuzetno retke. Čak se i sovjetska municija nabavlja na zapadu, na primjer u Bugarskoj i Slovačkoj, naveli su u publikaciji. Pored toga, prema rečima Jurija Igneta, predstavnika Komande vazduhoplovstva oruženih snaga Ukrajine, Kijev ne proizvodi samostalno municiju za protivvazdušnu odbranu, a potrebne su velike količine za obaranje raketa i dronova, navodi se u materijalu. Drugi problem je bila činjenica da su moderne zapadne rakete, na primjer za sisteme protivvazdušne odbrane Patriot, veoma skupe i sporo se proizvode, a iz Sjedinjenih Država praktično nema pomoći. Sve ovo dovodi Ukrajinu u tešku poziciju pred pretnjom novih masovnih ruskih napada, piše nemački list. Podsjetimo, Ministarstvo odbrane Rusije izvestilo da su ruske oružane snage izvele 41 napad na vojne objekte u Ukrajini tokom protekle nedelje, uključujući preduzeće vojno-industrijskog kompleksa, aerodrome i arsenale. Da sve bude još strašnije po Kijev, poznati nemački novinar Jurijan Ropke tvrdi da će se podrška Ukrajini od strane SAD-a urušiti pre mogućeg reizbora Donalda Trumpa u Belu kuću. Izgleda da je podrška SAD-a Ukrajini pred kolapsom, i to mnogo pre mogućeg izbora Donalda Trumpa, primetio je on. Na sve to i američki The New York Times objavio je, pozivajući se na zvaničnike iz Bele kuće i Pentagona, da Sjedinjene Države uskoro neće moći da nastave da isporučuju Kijevu rakete presretače za sisteme Patriot. Kako se navodi u materijalu, rakete za kompleks koštaju od 2 do 4 miliona dolara po komadu. Interesantno je i da zapadni mediji sve češće izveštavaju da su SAD i Evropska unija umorne od ukrajinske krize. Kako prenosi NBC, američki i evropski zvaničnici već razgovaraju sa ukrajinskim vlastima o mogućim posljedicama mirovnih pregovora sa Rusijom, uključujući i ono čega bi Sovjetska republika, tj. Bivša Sovjetska republika, možda morala da se odrekne da bi postigla sporazum.